Svi gradski i seoski vrtići spremno će dočekati početak nove školske godine i nešto više od 755 mališana, potvrdila je za našu televiziju direktorica predškolske ustanove Habiba Stočević sa Vaheta Mušina. Tokom letnjeg perioda završavani su i planirani radovi u mnogim objektima i vrtići će potpuno uređeni dočekati sve mališane, rekla je Mušina. U vrtićima predškolske ustanove Habiba Stočević pred početak školske godine izvršene su sve neophodne pripreme za prijem djece. I ove školske godine ustanova je posvetila posebnu pažnju na stvaranju što boljih uslova za početak školske godine. Tokom leta u svim objektima i grupama na terenu izvršene su neophodne pripreme za početak školske godine. Od dezinfekcije igračaka, pranja tepiha, krečenja, do popravke dečjih sprava i rekvizita. Za ovu školsku godinu upisano je ukupno 755 dece. I na osnovu pravilnika o bližim uslovima za utvrđivanje prioriteta za upis dece u predškolsku ustanovu, u celodnevnom boravku primljeno je 149 dece i raspoređeno je u 7 vaspitnih grupa. To je kad se tiče uzrasta od 1 godine do 5,5 godina. Mogu da kažem da je ovdje ostalo i 25 dece koja nisu primljena, ostala su na listi čekanja. U pripremni predškolski program ove godine upisano je 606 dece i raspoređeno u 44 vaspitne grupe. Pošto je pripremni predškolski program zakonska obaveza i svaki roditelj je dužan da godinu dana prije polaska u školu upiše svoje dete da pohađa 4 sata dnevno, najmanje 9 mjeseci. U gradu je raspoređeno 230 dece u 8 vaspitnih grupa, a 376 dece u 36 vaspitnih grupa na terenu. Važno je napomenuti da je ove godine ustanova imala i par donacija od privatnih firmi u gradu koji su donirali 4 tepiha za radne sobe gdje borave deca, 2 usisivača, 3 CD kastofona, oko 15 metara zavesa za dečije sobe. Imalo je donacija i od radnika vrtića koji su donirali i preuredili fontanu kod vrtića Maja i kupili jednu kosilicu za održavanje dvorišta. Školska godina neće početi 1. septembra zbog nastupajućeg Kurban Bajrama, nego će početi 4. septembra u ponedeljak. Pa bi iskoristila priliku da i svim polaznicima poželim srećnu i uspešnu novu školsku godinu. Direktorica Mušina je dodala da će uskoro biti realizovan projekat preko UNDP-a za dogradnju prostorije pri vrtiću Maja za boravak djece uzrasta od 3 do 4 godine, kao i zamjena kompletne ograde vrtića u vrijednosti od 60.000 eura. Ustanova je također aplicirala kod različitih fondacija za rekonstrukciju krova vrtića Poletarac, kao i kompletnu zamjenu vodovodne instalacije koja je stara više od 35 godina.